Nalazimo se u selu Sovljak kod Uba na parceli gdje je zasejan P0710, novi hibrid, jedan od novih hibrida iz palete Aquamax FAO grupe 540. Inače, ovaj hibrid je također i tretiran sa Lumigen Premium tretmanom, što znači da ima zaštitu sa insekticidom, fungicidom i biostimulatorom, što mu daje odlične preduslove za izuzetno nicanje i za veoma veliki, jak, brzi porast. Inače, ono što je jako bitno jeste reći za ovaj hibrid da ima odlične agronomske performanse, znači veoma jak koren, čvrsto stablo. Inače, njegova odlika jeste da je malo niže stablo i malo niži klip. A također, ono što je karakteristika ove godine jeste da su bile veoma visoke temperature kada je kukuruz bio u oplodnji. Ceo jul je bio sa veoma visokim temperaturama koje su dostizali mahom i 40 stepeni. Ima dosta jalovih biljaka i dosta krezavog kukuruza, što nije slučaj sa ovim P0710. Njegova odlična karakteristika jeste da dobro podnosi visoke temperature u oplodnji, da dobro podnosi sušne uslove i u ovakvim uslovima kakvi su bili ove godine, on je eto izradio u prosjeku 18 reda zrna, veoma krupne klipove, duboko zrno, što je njegova karakteristika. Također, dobra karakteristika ovog hibrida jeste veoma tanka kočanka, što daje preduslov za brzo otpuštanje vlage. I evo, mi sad ovdje možemo vidjeti na parceli da je kukuruz maltene suv, za koji dan može da se vrše kombajnom, i očekujemo veoma velike prinose. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.